S obzirom na ono osnovnu karakteristiku ta dva financijska instrumenta, prometi nisu veliki. Znači, prvo izdanje tih narodnih obveznica koje su uvrštene na dan žena na Zagrebačku burzu, znači 8.3. je 1.850.000.000 eura. Do sada je protrgovano nekakvih 50 miliona eura, ali to nije ništa čudno s obzirom da je dospijeće tih obveznica samo 2 godine i većina ljudi koji su u njih investirali u stvari žele ih kupiti i držati do dospijeća i samo čeka da im bude isplaćena kamata. Iznimno je veliki značaj tog izdanja zato što su investitori po prvi puta mogli uložiti na Zagrebačkoj burzi u taj vrijedni instrument koji je u trenutku kad je izdavan donosio puno veći kupon nego što je to bila kamata na štednju u bankama, a znate da je štednja u bankama uz nekretnine dominantni način investiranja hrvatskih građana. I u stvari dio tih sredstava koji se kumulirao tijekom godine u bankama, a naročito se kumulirao tijekom prošle godine, jer su svi ovi koje ste vi spomenuli da drže novce doma u čarapi, morali donijeti novce u banku jer su morali ih promijeniti u eure. Tako da su depoziti značajno narasli i oko 43.000 ljudi je sudjelovalo u tom izdanju. Od toga skoro 20.000 ljudi je po prvi put otvorilo račun za vrijednosne papire u SKDD-u, što znači da oni nikad nisu bili u dodiru s tržištem kapitala ranije. I onda se to na jesen ponovilo sa komercijalnim zapisom koji ima dospijeće 1 godinu, opet puno novih investitora, puno računa otvorenih po prvi puta. I ono što je u stvari država najavila je da će nastaviti taj trend. I kako ljudi budu imali više mogućnosti investiranja, ovisno situacije na tržištu, možda će prodati te obveznice koje će dospjeti 2025. godine, povući te nove obveznice. Znači, bitno je da imamo više mogućnosti za investiranje i više instrumenata i onda se naravno može stvoriti likvidnost.